Oko 300 doza vakcine AstraZeneca stiglo je u prvoj isporuci za one koji su najugroženiji kada je u pitanju susret sa COVID-19. Vakcinacija je prvo počela u Domu zdravlja Iliđa, te domovima zdravlja u Novom Gradu i Novom Sarajevu, a sljedeće sedmice počeće i u ostalim. Iz Doma zdravlja Iliđa navode da je urađen plan i da je prvo počela vakcinacija radnika u COVID ambulantama i trijažnim centrima. I mi smo svoj plan vakcinacije upravo napravili na ovu skromnu količinu vakcina koju smo dobili upravo prema tim prioritetima. Ako ostane doza viška i ako moji uposlenici smatraju i žele da to budem prva, ja bi bila prva, vjerujte da svojim primjer, ali mi je bilo žao jer ja nisam na drive-inu i nisam na punktu. Poručuju da svijest medicinskih radnika mora biti veća kada je u pitanju vakcinacija i da su i dalje mnogi u nedoumici da li da se vakcinišu. Mislim da je to jedna velika greška, ali to je nažalost nešto što o čemu se nije vodilo računa u zadnjih 20-ak godina, pa imamo jedan jak antivakcinalni program. Što se mene tiče i mog mišljenja, ja sam za to da zdravstveni profesionalac ako ima dilemu u nešto što je izbor, jedini izbor da se riješimo ovog problema, onda on treba da promijeni profesiju. Imunizacija je počela i u Tuzli, a Tuzlanski kanton dobije 1000 doza vakcina proizvođača AstraZeneca. Proces imunizacije u Univerzitetskom kliničkom centru u Tuzli, kome je pripalo 400 doza, trajaće narednih nekoliko dana, a svoje prve doze ovog petka primilo je 30 zaposlenika. Ova zdravstvena ustanova dobila je i pisanu garanciju sa državnog nivoa o tome da će na vrijeme stići nove količine vakcine iz tog proizvođača.